U delu studentskog grada kod novosadskih fakulteta od ponedeljka 23. oktobra doći će do izmene saobraćaja. Određuje se privremena izmena režima saobraćaja u ulici Ilije Đuričića i Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji kanalizacione mreže na limanu u okviru projekta Čista Srbija. Radovi će se izvoditi ispred zgrade Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu u ulici Vladimira Perića Valtera, na zelenoj površini u ulici Ilije Đuričića ispred AKUD Sonja Marinković i na zelenoj površini ispred Mašinskog instituta Fakulteta tehničkih nauka u ulici Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu. Nisam čuo za taj projekat, ali ovdje ima puno stvari koje treba popraviti. Počeš od ulica, pa preko travnjaka, drveća, ovih kontejnera, ali izgleda treba prvo promeniti svest ljudi, pošto to je glavna stvar. Sve to može drugo da se odradi, ali svest ljudi je na vrlo niskom nivou. Pa nisam čuo, mislim da bi trebalo da bude više zelenih površina i da ljudi prestanu da se parkiraju na zelene površine i uglavnom to je to. Da ima više prodavnica gde možemo da kupujemo hranu ili tako nešto, pošto ovo kompleks fakulteta, na primjer. Privremena izmena režima saobraćaja važi do 18. marta 2024. godine.